Pravo na besplatan gradski prevoz u Nišu od nove godine imaju penzioneri stariji od 70 godina sa penzijom ispod 15.864 dinar. Do sada je bilo dovoljno samo da imaju više od 70 godina. Na taj način pravo na besplatan prevoz izgubilo je oko 17.500 penzionera. Mislim da to nije dobro, iskreno rečeno. Jer mi smo zaslužili za to, radili sve pošteno. Loše. Prvo treba ali da razmisle da penzioneri, evo ja na primjer, ja 15.000 imam penziju. Ja sam za to da obavezno bude besplatno, pa kako da ne? Gradski većnik Branislav Ranđelović kaže da je ovo urađeno zbog štednje. On podsjeća da je onima sa penzijom od 15.864 dinara do 38.000 dinara omogućeno da plaćaju polovinu pune cene karte. Mi kao lokalna administracija moramo da pratimo sve ostale mere štednje koje idu sa republičkog nivoa i na lokalnom nivoa i to je bila samo jedna od mera u sklopu mera štednje gde smo želeli da izvršimo neku racionalizaciju i uštedu. Ipak posle odluke da se u Beogradu cena prevoza za penzionere vrati na staro, takav model sve češće se razmatra i u Nišu. Takozvani beogradski model pored niških penzionera traži nekoliko političkih stranaka. Taj model podrazumeva da pravo na povlašteni prevoz imaju penzioneri stariji od 65 godina i da za to plaćaju nešto više od 400 dinara godišnje. Ukoliko Beograd bude povukao neki potez u smislu vraćanja subvencija svim starijim sugrađanima preko 65 godina, eto onda opravdanja i da možda i mi razmišljamo u tom smeru. Kako nezvanično saznajemo, gradsko veće Niša razmatraće mogućnosti da osobama sa invaliditetom druge i treće kategorije takođe vrati besplatan gradski prevoz.